Beba stara dva dana preminula je sinoć u Nikšićkoj opštoj bolnici pod još nerazjašnjenim okolnostima. Direktorka opšte bolnice Dušanka Milatović-Perović kazala je televiziji vijesti da je u pitanju vjerovatno takozvana naprasna smrt, odnosno da je beba prestala da diše i da za sada nema naznaka da je nešto drugo u pitanju, ali će konačan uzrok smrti pokazati obdukcija. Milatović-Perović je rekla i da je sve prijavljeno policiji i tužilaštvu koji sprovode izviđaj. Majka Bebe, Darija Blagojević, tvrdi da je sa njenom čerkicom do juče sve bilo u redu, da joj je tokom vizite rečeno da je Beba dobila žuticu i da je nakon toga stavljena na fototerapiju. Ona nije željela da priča za televiziju, ali je štampani medijima rekla da je Beba imala povećan CRP i da je zbog toga morala da primi antibiotik. Nahranila je, kaže, oko 21 sati Bebe je bila na Oko 21.30 je došla njegova i rekla joj da je Beba skoro sve pojela, da su prezadovoljni i da joj se žutica povlači. 15. minuta kasnije čula je alarm i čitava bolnica je bila na nogama. Nakon nekog vremena saopšteno joj je da je beba umrla i da ljekari ne znaju šta se desilo te da će obdukcija da pokaže uzrok. Njenom suprugu je druga doktorica kazala da beba nije bila zdrava jer je rođena sa 2850 grama. Tužilaštvo je zahtijevalo obdukciju, porodici je rečeno da će nalaz biti gotov za dvadesetak dana, a Blagović smatra da je beba pojela to mlijeko koje joj je dala i da nije adekvatno izbacila višak. Zbog toga joj sve ovo liči na klasično zataškavanje, ali poručuje da neće odustati dok ne sazna uzrok smrti. Povodom smrti bebe oglasio se poslanik socijaldemokrata Nikola Zirojević koji tvrdi da se okolnosti tragičnog događaja na razne načine pokušavaju zataškati, Ta nadležnima poručuje da im ne pada na pamet da to čine jer će na istini odgovornosti insistirati do kraja. Kaže da je nevjerovatna činjenica da odgovorni za ovu situaciju ćute kao da je sve u redu s izuzetkom direktorke bolnice koja se oglasila kako je rekao šturom i potpuno bezosjećajnom izjavom u kojoj se nije udostojila ni da izrazi žaljenje zbog tragičnog događaja.